Godina na izmaku bila je veoma uspešna za opštinu Vladičin Han. Realizovano je nekoliko izuzetno važnih kapitalnih infrastrukturnih projekata. Postupak smanjenja stope nezaposlenosti stalno traje. Nastavljeno je sa subvencijama za poljoprivrednike, za pokretanje sopstvenog biznisa, za mlade, sa uređenjem grada kao i mesnih zajednica. Radovi na koridoru 10 kroz Grdeličku klisuru su u toku. Opština je i dalje veliko gradilište. Velika podrška stigla je od predsjednika države, a vlada Srbije pomogla je brojne projekte. Ovako u najkraćem vidi 2017. godinu predsjednik opštine Goran Mladenović i najavljuje interesantniju i bolju 2018. godinu. Ove godine su se desili neki projekti za koje smo se potajno nadali godinama unazad. Inače, redovne obaveze koje se tiču infrastrukturnih ulaganja, ulaganja u putnu infrastrukturu, ulaganja u vodovodne sisteme, ulaganja u kanalizacione sisteme, također na visokom i vrlo zadovoljavajućem nivou. I ono što me posebno raduje jeste da smo uspeli da završimo asfaltiranje kompletno putnog pravca od mesne zajednice Brestova do mesne zajednice Jagnjilo, dužine od 3,3 km putnog pravca. Brzom organizacijom rešili smo taj projekat u kompletu i do kraja, kao i ulicu Beogradsku. Tako kada imate ozbiljne izvođače radova, onda budete i zadovoljni poslom koji se obavi i njegovim kvalitetom, ali i dinamikom. Nismo jednostavno dozvolili da nam vremenski uslovi poremete planove i da sada neke poslove ostavljamo za proleće. To, nažalost, nije bio slučaj sa vodovodnim sistemom za mesnu zajednicu Mazarać. Tamo je cevovod sproveden, tamo su napravljena i cisterne u Mazaraću i napravljena i prepumpna stanica u Priboju, ali nismo stigli da vežemo sekundarne vodove do domaćinstva, tako da će taj posao u mnogome zavisiti od vremenskih uslova i na proleće će mesne zajednice Mazarać dobiti pijaću vodu i priključiti se na gradsku vodu. Uspeli smo i do mesne zajednice Manajle da rešimo vodosnabdevanje i sada ćemo nastaviti dalje vodovodnu mrežu da projektujemo do mesne zajednice Bigla i Koznica. Ako budu projektni papiri sređeni tokom ove godine, moguće je da taj projekat implementiramo u 2018. godini. U suprotnom, taj će posao ostati za 2019. godinu, kao i mesna zajednica Vrbovo, gde ćemo pristupiti rađenju projektne dokumentacije, ili ćemo ići na alternativne bunare, ili ćemo ići na varijantu vezivanja za gradski vod. To u svakom slučaju mnogo će zavisiti od samih meštana i od organizacije u okviru mesne zajednice Vrbova, vodeći računa pritom o finansijskim sredstvima koje su za taj posao neophodna i svakako uvažavajući tehnička rešenja. Radujem se što smo i do mesne zajednice Gornje Jabukovo završili putni pravac u dužini od 2,5 km. Nismo uspjeli da završimo zbog nedostataka u projektnoj dokumentaciji Dečji vrtić u 2017. godini. Svakako će to biti posao završen u 2018. godini. Ostalo je još malo unutrašnjih radova, krov je postavljen, gromobranske trake su namontirane, izvođač radova za grejanje će biti na pelet je određen, treba da krenu za koji dan da rade grejanje za dečji vrtić. U samoj ustanovi postoji manjak radne snage, stupili smo u komunikaciji sa resornim ministarstvom i nadam se da ćemo taj problem rešiti, da može ustanova spremno da dočeka 50-ak dece koje su na listi čekanja. Za to će nam biti potrebni prijem u radni odnos vaspitača. I da kažemo, Teklas je zaposlio preko 500 ljudi, svakako to je i najavljivano i očekivano. Možda nije očekivano kada smo fabriku otvarali, niko nije verovao da će ovim tempom i ovom dinamikom ići zapošljavanje, ali evo, mi danas imamo u kompaniji Teklas preko 500 ljudi. Sada od radnika zavisi koliki ćemo broj ljudi zaposliti u Teklasu. Ako radnici budu vredni, ako rade čvrsto, njihove plate će biti veće i primaće se novi radnici. Mi tu imamo otvoreno do 2000 radnika, ako budu
predani poslu. Ja koristim ovu priliku da pozovem radnike Teklasa da marljivo rade, da rade disciplinovano, da omoguće opstanak ove kompanije i da naravno omoguće prijem u radni odnos novih radnika. Mi bi naredne godine trebali da primimo novih 500 radnika, do 1000, ali kaže možemo da idemo do 2000 radnika ako radna snaga bude kvalitetna i ako radnici budu vredni. Optimistično je da i vrlo izvesno da će projekat petlje na Gramađi od strane Evropske investicione banke biti odobren, još uvijek to nije zvanično, ali idemo u dobrom pravcu i na taj način ćemo od Vranja do Vladičinog Hana, industrijske zone, vreme kretanja smanjiti na 15 minuta. Od Surdulice, takođe najbliža tačka preko Gramađa do industrijske zone u Hanu, će biti 7 ili 8 minuta. To će značiti izobilje radne snage i to je vrlo važno jer je i presuda za fabriku omotnog papira i ambalaže FOPA rešena prvostepeno, odnosno sva imovina zgrade i zemljište su vraćeni u stečajnu masu, pa će sada radnici koji su radili moći, ako to pametno prodamo, da dobiju makar povezan radni staž i vidjet ćemo koliko od novčanih sredstava na ime zaostalih zarada mogu da povuku, ali perspektivno gledano ta fabrika je vrlo važna jer ona zahvata 33 hektara, sve fabrike od Nektara, od Belanove preko Južne Morave, preko Betonjerke, Balkamrika, mehanizacije, Sloge, sadašnjeg Teklasa, sve fabrike u zbiru nemaju površinu, infrastrukturnu opremljenost kao fabrika omotnog papira i ambalaže kao što je FOPA i tu pregovaramo sa investitorima, da kažemo, i iz Kine i iz Bugarske i imamo kontakte i sa zapadnoevropskim zemljama, pa ćemo videti da sačekamo drugostepeno rešavanje spora, nakon čega bi fabrika bila spremna za prodaju, nakon čega bi pravno-imovinski odnosi bili rešeni. Ne želimo da investitoru prodamo mačku u džaku, ne želimo da investitora koji planira da investira dovedemo u stanje zablude, želimo da ono što plate to i dobiju i da mogu na miru da rade rekonstrukciju, adaptaciju svojih pogona i da zapošljavaju novu radnu snagu koja će biti na raspolaganju i dostupna i iz Vranja i iz Surdulice. Su to sada vrlo male distancije jer je autoput prohodan, sa, ako uspemo, kažem, tu petlju na Gramađu da napravimo, znači vrlo kratko vreme odlaska od posla do kuće i obrnuto dolaska od kuće do posla, tako da kažem, neke projekte zaista nismo očekivali, nismo očekivali onako lepu rasvetu na novom mostu na reci Vrli, nismo očekivali rasvetu takođe tako lepu, videli smo i tehnička rješenja na u Kržincu, mesto zvano Džemin Do, to će dodatno ukrasiti i ulepšati Vladičin Han. Projekat je svakako prošao kroz kod Evropske investicione banke i za park ispod mosta duž reke Vrle, to ćemo raditi u toku naredne godine. Tu imamo vrlo blisku saradnju sa koridorima, vrlo kvalitetnu saradnju, jer ljudi vode računa da koliko god je to moguće bolje prikažu građevinsku, da kažemo, konstrukciju koja je velelepna, ali i žele da kroz taj park izađu u susret lokalnoj samoupravi i da to, taj deo terena bude jedna posebno lepo uređena zona za turiste, prolaznike koji su žele odmor i koji žele da vide izbliza i tu građevinu i da svrate do Vladičin Han. Siguran sam da će imati šta da vide. Tako da sve u svemu, ova godina je bila vrlo uspešna i jedino što ostaje da izrazim nadu da će naredna godina biti vrlo dobra. Spremamo ozbiljne i velike projekte za narednu godinu. Promenit ćemo izgled opštine Vladičin Han u odnosu na prvobitno stanje u potpunosti i ovo će biti jedan, da kažemo, moderan i evropski grad u svakom smislu te reči.
Pomenuli su nekoliko navrata i koridor 10, znači to je projekat koji traje već nekoliko godina, ali koji nikako ne možemo da izostaviti u ovom, da kažemo, u ovoj godišnjoj analizi, jer je zaista izuzetno važan. Osim ove rasvete, znači radovi se odvijaju normalno i celokupna deonica bi trebalo da bude završena u idućoj godini, baš kako je i najavio predsjednik Republike. Tako je, u idućoj godini negde juna ili jula mjeseca se očekuje puštanje u saobraćaj tog putnog pravca i deonice u kompletnoj dužini, jer jednostavno konfiguracija ovog putnog pravca je takva da je nemoguće kretanje iz partija i tako je odlučeno da jednostavno čitavom dužinom od 21 km autoputa bude prohodno i kada se autoput otvori da bude prohodan duž cele dužine. Jedino ono što je izvesno, neće se stići sa gradnjom druge cevi tunela Kržince u dužini od 1,8 km, ali će tu biti rješenje da će se kroz tunel, odnosno jednu tunelsku cev odvijati saobraćaj dok se druga tunelska cev ne završi, jer je u pitanju jednostavno velika dužina od 1800 metara i da ne bi turisti, putnici u tranzitu čekali na puštanje autoputa u čitavoj dužini, taj deo će biti premošten putem bajpasa i da se saobraćaj odvija kroz jednu cev. To je plan koridora i ja verujem, po sudeći po dinamici poslova kako se to odvija, da će oni u tome uspjeti, jer od ranih jutarnjih časova se čuje zvuk čekića na koridoru i vidjeli ste da na nekim deonicama se radi 24 časova. U Mominom kamenu Integral radi 24 časova sa punom mehanizacijom u punom kapacitetu, gdje na pravi način se prikazuje borba čovjeka i prirode koju izgleda na kratko će čovjek izvojevati pobjedu u Mominom kamenu i koja će rezultirati probojem autoputa kroz Grdeličku klisuru, tako da kažem, verujem da će to biti u funkciji juna ili jula kako i koridori planiraju, a da će i tunelska cev nakon toga i naplatne rampe, sve to biti završeno, od čega mi trenutno imamo ogromne benefite kao Vladičin Han, jer negdje između 400 i 500 ljudi je zapošljeno na koridoru 10, a svakako prohodnošću i autoputem znači nove investicije, znači dalji razvoj za grad. Da, moram sada da vas pitam, i nakon nedavne posete predsjednika Republike i nakon određenih izjava u medijima, pomenuto je da će Vladičin Han uskoro dobiti gas, što takođe nije neka novina, i ranije se pričalo, ali taj projekat je nekako stao, a sada se čini da je izvesnije nego ikada da će se to zaista i desiti, jer se pominje da je i turska kompanija Teklas, znači, insistirala na tome da gas stigne do njih. Niko nije verovao u gasifikaciju Juga Srbije. Posao na gasifikaciji je izvestan i gas će doći do Vladičinog Hana prvobitno i ja se nadam da ćemo u Hanu imati i veliku gasnu stanicu, odakle će krak ići do Vranja, a onda i verovatno do Makedonije, ali to je svakako posao i pitanje za predsjednika Republike i najnovije posete koje je bilo u Moskvi sa predsjednikom Putinom. Imamo ogromnu podršku predsjednika, to prosto mora da se pomene, ni on nikada ne propusti priliku da pomene Vladičin Han, a do sada nismo imali podršku ni jednog predsjednika u tolikoj meri. Istrajan rad pobeđuje sve. Napornim radom uspećemo da mnogo dobrih stvari napravimo za Vladičin Hana. Vladičin Han nakon toga može biti i model i uzor po kome se mogu razvijati i ostale opštine i gradovi. Da nam kažete, pomenuli ste da će u narednoj godini biti realizovano mnogo, tako kažemo, zanimljivih i dobrih projekata. Kakav ste budžet predvideli, koliko ste stavili i kakav će on biti od razvojnog karaktera? To se uvek kaže, ali šta to konkretno znači za Han? 800 miliona dinara je planirano za 2018. godinu, ali oni projekti, da kažemo,
koji će se desiti u narednoj godini, a svakako se ne finansiraju iz budžeta i to će biti projekti koje su proizvod investicija iz inostranstva koje će svakako obeležiti narednu godinu, ako naravno budemo imali dovoljno snage, ako budemo imali dovoljno mudrosti i strpljenja za sve ono što smo zaplanirali u ovoj godini naredne, makar krenemo sa realizacijom. Imali smo veliku podršku vlade, osim predsjednika veliku podršku vlade prilikom realizacije mnogih projekata, pretpostavljam da će se to nastaviti i u idućoj godini. Ja se iskreno nadam, nema razloga da bude drugačije. Dobro, šta biste poželjeli građanima Hana u 2018. godini? I građanima Hana i Pčinskog okruga i Juga Srbije poželio bih pre svega dobro zdravlje, a nakon toga da naredna godina svima nama i građanima bude uspešnija, srećnija, da ljudi budu zadovoljniji, imaju veliku podršku i sami ste rekli i vlade i predsjednika kao nikada do sada kakvu trenutno ima Jug Srbije, to će se u narednom periodu i nastaviti i da i naši ljudi osete ruku države, osete ruku vlade, osete boljitak i bolji život za sebe i za svoje porodice. Mnogo zdravlja, dakle, pre svega sreće, ljubavi i uspeha u 2018. godini. Želim građanima opštine Vladičin Han, Pčinskog okruga i Juga Srbije.